da vakcinacijom, obaveznom vakcinacijom i preporučenom vakcinacijom dece i odraslih protiv određenih zaraznih bolesti po nacionalnom programu imunizacije štitimo decu koja su imunizovana, ali se stiče i kolektivni imunitet, štite se i oni koji nisu imunizovani, koji ne mogu biti vakcinisani zbog trajnih kontraindikacija. Akcenat se baca na to zato što je prošle godine, u 2018. Od oktobra 2017. registrovana za zadnjih 20 godina najveća epidemija malih boginja u regionu i zemlje u okruženju koje su imale, mislim da je blizu 82.000 obolelih sve ukupno, u našoj zemlji blizu 5.000 obolelih, u Srbiji, u Rumuniji, u Ukrajini, u Italiji, Federaciji, sada se javlja epidemija i u Bosni i Hercegovini. Prosto male boginje su imale za cilj da se, odnosno svetska zdravstvena imala za cilj da ih eliminišemo, ali u tome se nije uspelo s obzirom da je jako nizak obuhvat bio zadnjih nekoliko godina MMR vakcinom. Bacam naročito akcenat na tu MMR vakcinu s obzirom da nam je svima poznato koliko su jaki antivakcinalni lobi, odnosno koliko je tih antivakcinalista koji donekle dovode u vezu MMR vakcinu sa autizmom, što je mnogim studijama dokazano da ne postoji nikakva veza. I zato su nam se i desile epidemije, jer je veliki broj osetljive dece bio, naročito u Nišavskom okrugu, u okolini Niša, ali i u Beogradu. Tako da smo mi u prošloj godini stvarno se borili sa najvećom epidemijom zadnjih 20 godina i na našem području je bilo registrovano, na sreću, mali broj obolelih, ukupno 25 u Pirotskom okrugu u periodu od početka 2018. do aprila, što je jako mala cifra u odnosu na druge okruge i što dokazuje da smo imali visok obuhvat godinama unazad koji nastojimo i dalje da održimo. Kakav je trenutno obuhvat ne samo MMR vakcinom, već i ostalim vakcinama u Pirotu? U Pirotskom okrugu našim opštinama je godinama iznad 95% obuhvat. To znači od broja planirane dece da se vakciniše više od 95%, čak za neke pojedine vrste vakcina i 98% i 99%. Obuhvat MMR vakcinom u prošloj godini je izuzetno visok, u drugoj godini života 97,7%, a u sedmoj godini pred polazak u školu 98,8%. I pored te redovne planirane dece, vakcinisano je na okrugu još 115 propuštenih prilika, odnosno generacije koje su starije, ali nisu vakcinisane kada je bilo planirano.